Netko tko svoj posao vidi u kreativnom i aktivnom obliku, definitivno bi mu savjetovala da upiše naš fakultet. Profesori su odlični, komunikacija između profesora i studenata je na zavidnoj razini. Oni su uvijek tu za bilo kakva pitanja od studenata. Društveni život na samom fakultetu je super zato što često organiziramo šumarske noći gdje se svi skupa okupljamo i zabavljamo. Jedno od najdražih iskustava do sada na fakultetu mi je bila terenska nastava u Pordenone u Italiji, kada smo posjetili sajam namještaja koji je na svjetskoj razini i prati sve trendove i upravo takve stvari su ključne da izdvajaju naš fakultet kao drugčiji od drugih. Mi smo fakultet budućnosti, imamo prekrasnu radnu atmosferu i kvalitetnu nastavu. Nije što je moj, ali je najbolji.